ulazimo u jedan period koji je za mene kao gradonačelniku neobjašnjiv. Dakle, ne vidim razlog. Mi smo radili sve ono što je poslovnik predviđao, a to znači da budemo ozbiljni, da pripremimo važne tačke dnevnog reda. Ja vam moram reći da nekada za neke programe i tačke dnevnog reda koji su na ovoj sjednici treba i nekoliko mjeseci, a za neke i godinu dana, a pogotovo još rada na terenu. Mi smo to sve pripremili krajem aprila, početkom maja. Sjednica je trebala da bude i 3. maja i 4. da bude 8. ili 11. ili 14. 15. Međutim, uz svaki moj poziv prema rukovodstvu Skupštine grada, apsolutno nema nikakvog odgovora. Moram reći da se odgovori na zahtjev o održavanju sjednice banalizovali do te mjere da je 7, 8 ili 10 dana bio izgovor sekretar koji je na godišnjem. Za mene je to ipak igranje Skupštine, da vi kažete, znate, sekretar je na godišnjem i vidim, Bog hvala, vratio se sa lijepim tenom i svako ima pravo da odmori, ali da grad čeka čovjeka koji treba da dobije lijepu bojicu i ten ili šta god da je razlog, vjerujte da ja kao gradonačelnik sa svojim saradnicima, evo ovdje i savjetnici, šefovi odjeljenja, načelnici koji su pripremali najvažnije tačke dnevnog reda, to je neprihvatljivo. Ja vam moram reći konsekvence. Mi prirodno imamo zbog toga manje punjenje budžeta. Vi ne usvajate strateške dokumente koje donose prihod grada. 60 dana bez Skupštine grada. 60 dana, dve plate su odbornici primili za period kada se nijednom nismo sastali. Dve plate je primio i predsjednik Skupštine. Uredovi ljudi rade sa mnom posao na terenu, imamo obimno posao, mimo Skupštine. Mi smo tražili zbog toga i smanjenje plata funkcionerima, znate da smo tu inicijativu podnosili. Ali sa njihove strane nikakvog odgovora zašto nema sjednice Skupštine grada. Materijal je davno spreman, sve je dostavljeno, sve procedure su ispoštovane. Dakle, mi nemamo još ni kolegijuma. Moram reći da smo imali 100 puta intenzivnije sjednice kada nismo imali rukovodstvo Skupštine grada, nego onda kada smo dobili to isto rukovodstvo grada. Želim vas da obavijestim koje su to tačke koje bez kojih grad ne može, a čekaju 60 dana i znače za građane. Pitanje akvane i gradskog olimpijskog bazena čeka 60 dana na rješenje. Mi smo ponudili rješenje koje znači da to će preduzeće biti profitabilno, da se riješimo problema koji ima grad i da gradski olimpijski bazen funkcioniše. Bez ove sjednice koja treba da bude prije mjesec, mjesec i pol dana, ja sam uvjeren da će radnici gradskog olimpijskog bazena, svi klubovi, doći Skupštini grada na vrata. Jer to znači bankrot gradskog olimpijskog bazena i akvane i nemogućnost njihovog rada, ukoliko ne bude Skupštine grada. Građevinske dozvole koje smo najavili, oko kojih ćemo imati posebnu preskonferenciju, koje znači besplatne građevinske dozvole za sve objekte, sve građane, za objekte i domaćinstva, kuće do 200 kvadrata, čeka 2 mjeseca. Stipendije, škola u Adi, upisna područja. Dakle, doći ćemo u situaciju da školu koju smo napravili nakon 22 godine čekanja u cijelom gradu, ne možemo da počnemo školsku godinu zato što Skupštine grada nema 60 dana. Onda, kada govorimo o prihodima samog grada i regulacionim planovima koje čekaju, neradna nedjelja ili najveći park od Delta planeta, su samo neke od tačaka koji se ovdje nalaze. Važni, kažem, regulacioni prostorni planovi u okrugu BM i dalje, gdje predviđaju se nove investicije, nova radna mjesta, novi objekti, stambeni, poslovni, sve druge prirode, su neke od ključnih tačaka, da ne kažem programi koje nema. Mi ne možemo da gradimo put kroz Česmu koji planiramo, jer čujem da neko kao, da li pokreće peticiju da se gradi put u Česmu, čujem da neke budalešte, nema potrebe za tim, mi to radimo. To smo najavili ima godinu dana, ove godine počinjemo sa radom. Sad, da li ćemo krenuti u avgustu, novembru, septembru, oktobru, ne zavisi od nas, nego zavisi od Skupštine i naravno volje naroda da da saglasnost da se rade imovinsko-pravni odnosi. Čujem isto pojedine medije koji pišu da grad, na primjer, pravi plaže, ali nije riješio najkrupnije pitanje, to je kolektora. Što to pišete? Pa
Pa kolektor se rješava. Samo treba vrijeme da se sagradi. Krećemo ove godine, radimo dva kolektora. Jedan je na Crkvenoj, drugi je upravo koji će biti inkorporiran u projekat puta u Čes. Znači, jedan će biti na rijeci Vrbanji, doslovno u ušću Vrbanji Vrbasa, a jedan će biti na Crkvenoj. Prema tome i to radimo. Ne vidim zaista razlog da tako nešto, da se o tako nečemu polemiše. Prema tome, bio onako smireno i racionalno, bez bilo kakvih tenzija, ali posljednje pitanje je zašto Skupština ne radi. Ko još treba od odbornika da dobije ten, da ode na godišnji, da bi se oni udostojili? Dolazimo do paradoksa, da je sutra vanredna sjednica, zato što je cik, gik, kogod, neki proceduralna stvar, i odjedno mogu danas za sutra da se sastanu odbornici, a 60 dana ne mogu po važnim pitanjima za grad. Dakle, ovo se radi o vanrednoj sjednici proceduralnog karaktera. Šta je proceduralni karakter? Dakle, izborni procesi, pa je nešto naloženo, pa to treba da se proceduralno kroz skupštinu verifikuje. Ja to prihvatam. Ali ako to može, kako ne mogu sva ova pitanja? I čeka se 60 dana na to. Dakle, neko opstruiše, to je neko SNSD, taj neko je predsjednik i rukovodstvo skupštine, i evo drugi akteri političke scene koji očigledno to, nažalost, ne znam iz kojih razloga odgovara. Ja postavljam pitanje i šefu kluba i odbornicima iz Demosa, iz Ujedinjene, iz bilo koje stranke, evo, mislim, i PDP-a nije sporno, SNSD-a, kogoda je ovdje, SP-a, SPS-a, odbornici, hoćete li vi doći? I zašto ne dolazite? Ja kada pitam predsjednika Skupštine, on kaže, ne može da sakupi odbornik, jer uvijek neko na godišnjem. Se ne znam da se Skupština pretvorila u to da svaki odbornik ima svoj godišnji i kad se desi da smo slučajno svi, onda je sjednica. To je baš vrijeđanje naroda i vrijeđanje integriteta Banja Luki. Ja još jednom, bez želje da bilo koga pojedinačno prozivam, pozivam Skupštinu grada, pojedinačno odbornike, šefove klubova, političke parlamentarne stranke, da se udostoju da u maju imamo sjednicu. 25. maja, to je nakon sutra, je li, preko sutra, kako god, je tačno 60 dana. Dolazimo u situaciju da Skupština krši poslovnik. Vanreda nije što i redovna. U 60 dana morate imati redovnu sjednicu. Poslovnik je to predvidio, imate rukovodstvo Skupštine koje ne poštuje poslovnik, a poziva se na zakon i ne znam koje druge akte da treba da se poštuje. Tako da, jedna od važnijih tačaka isto koje smo predvidjeli, jesu bašte. Neko ko hoće da u Banja Luci ima ljetnu baštu i tako dalje, procedura je toliko spora da vam prođe ljetna sezona, ne dobijete sve papire. Nisu pripremili da to bude rješeno u dan, dva. Kao što je legalizacija građevinske dozvole i sve druge stvari. Opet to neko ne želi. Ja na vrijeme upozoravam i želim vam reći. Danas je ovo preskonferencija u kojoj mirno pozivamo. Imamo strpljenje. Naredni put ćemo morati neke korake, korake, korake da preduzimamo. Jer ovo zaista ne znam kuda ide. Dva mjeseca, znate, evo vi mediji, znam se da dva mjeseca primate platu, niste bili na jednoj preskonferenciji. Onda šta bi vama rekli vaši urednici? Da, ovo je akt oko vanredne, to nam ništa ne znači. To znači da imamo sutra u 12 vanrednu koja je procedura, veli? Pa dobro, to je ovo što sam rekao, zato što oni čekaju sa... I informisan, ja sam nazvao predsjednika Skupštine. Posljednjih 20 dana, da ne bude da zloupotrebljam nešto što razgovaram, ne bi to bio, ali uglavnom ja kako shvatam iz naših razgovora da on nema informacije, bar mi tako kaže. I obećano je da će mi se prošle sedmice javiti datum i ove, ali čovjek meni kaže, čim on sazna, on će meni javiti. Očigledno onda kao da se stavi ulogu kurira, pa kad njemu kaže, on će meni prenijeti. Dobro, ali onda ko treba to da javi? Ovdje stvarno nemam nikakvu intenciju da zaoštravam bilo koju retoriku, ali da ovo, da ne bi reklo, eno, znate kako to ide, sad je sa nivu zaglavljeno, sad tek neću. Ne, to nije slučaj. Samo medijima, Banjalučanima, mojim saradnicima, odgovorite nam zašto materijal mjesec dana čeka na kolegiju. Šta je razlog? Jesmo negdje pogriješili, nešto vam se ne dopada. Koji se sad razlog izmisli? Ajde da ljudi vide šta izmišljati, i to je dobro. Jer vjerujete da imam pobudu da narod jasno napravi diferencijaciju između nas koji radimo i dajemo cijele sebe između onih koji su povukli dve ručne
kako Banja Luka ne bi napredala. Evo, to je bio razlog ove pres konferencije. Pozivam ih i nadam se evo da ćemo dobiti neki smislen odgovor, a više od odgovora se nadam datumu sjednice da radimo i da Banja Luka ide prema naprijed, jer vi znate da dolazi avgust mjesec kada prirodno nemate zasjedanja, tako već tradicionalno, o tom se ni ne protivim, ali da nemamo ni maj, da nemamo ni april i da nemamo ni jun, i onda dolazite u ljeto kad svejedno ljudi idu svojim putem, to je neprihvatljivo. Hvala. To tako ide, znate, sjednica nema, ako ih bude skinu 50 tačaka dnevnog reda, onda skinu pare za održavanje grada, a onda kažu nešto se ne održava. I idu sa jednom idejom, vrlo ima ta njihova ideja smisla, ona je zlobna, bezobrazna, podmukla i svaka druga. Znači oni kažu, aha, narod će zaboraviti da nema sjednica, a ako bude nedostajalo novca u budžetu, prihoda i svega, nekako će se truditi preko medija i svoje priče da sve adresiraju meni. Ja se ne trudim da njih okrivim, ni bilo što, ja se trudim da radim. A da bismo radili, nemoguće bez Skupštine grada, tako je napravljen grad. Moja dužnost je pripremiti materijal, pripremili smo rješenje akvane, besplatne građevinske dozvole, stipendije, problem škole u Adi, novi park, prihodi, regulacioni planovi, pojednostavljene bašte, put kroz Česmu, dalje idemo put kroz Kuljane, da nastavimo put kroz Priječane. I sve te tačke dnevnog reda su ovdje. Sve jedna, evo, taksativno sam nabrojao. Ali ako nema ruku za tako nešto, to se ne može da bude na terenu. Ja ih pozivam da ovo bude na dnevnom redu. I molim 60 dana, i moram vam reći ovo, nije isto kada ove probleme, da smo počeli 5. aprila ili 20. aprila, kada je trebala biti Skupština grada, iako o njima razvaljate 20. juna, 60 dana onda kasnite. Ja želim da narod zna ko ne radi i koga sutra treba mijenjati i ko je odgovoran za sve ovo i na kraju ko je kriv da budete. Ali najvažnije je da radimo posao, zato i pozivam da zakažu sjednicu grada. Sjednicu Skupštine grada.